Dva helikoptera sektora za vanredne situacije MUP-a Srbije i jedna letjelica helikopterskog servisa Republike Srpske danas su 5 časova gasili požar u Nacionalnom parku Sutjeska. Situacija je stabilizovana, ali se još ne može reći da je požar u potpunosti ugašen. Požar se popodne ponovo aktivirao na obroncima Zelengore u blizini Tjentišta na dijelu puta prema Gacku. Grupa vatrogasaca je na terenu. Premijer Radovan Višković najavio je krivične prijave protiv svih koji su usporavali gašenje požara jer su time nanesene ogromne štete. Nakon što su ponovo aktivirana sva požarišta u Nacionalnom parku Sutjeska, helikopterski servis Srpske uspio je da lokalizuje. Direktor helikopterskog servisa Bovan Kusturić kaže da je jučerašnja situacija bila najteža do sada. Jaki udari vjetra otežavali su gašenje požara. Mi smo od 12 časova do 14.30, znači 2,5 sata letjeli u uslovima gdje smo imali vjetar preko 80 km na sat, gdje je temperatura bila 38-39 stepeni. Znači, vjerujte da su stvarno bili, ja evo koliko imam godine i od kad letim od 93. godine, juče je za mene bio najteži dan u mojoj letačkoj karijeri. 200 tona vode izbačeno je na područje Tjentišta. U gašenju su učestvovala 3 helikopterska servisa, uključujući i helikoptersku jedinicu MUP-a Srbije. Zajednička koordinacija, ističu, dala je pozitivne rezultate. Biće potrebna koordinacija sa zemaljskim snagama. Moraju, kako je kolega Boban rekao, trupe da uđe, odnosno ljudska noga da kroči tu i da to dogasi, jer imate dve situacije. Jedna je da nekada bukvalno voda ne može od krošnje da dođe dole do korena gde gori, a druga situacija, oni moraju da prođu i da vide šta to tačno tinja i kako se prebacuje sa jednog dela šume na drugi i da to odsečemo. Tako da to će biti potrebna koordinacija i iz vazduha i sa zemlje. I ministar bezbjednosti u savjetu ministara BiH Nenad Nešić obišao je teren. Želim prije svega da pohvalim nadljudske napore koje pruža i civilna zaštita Republike Srpske i spasilačka služba Wolf Foča i vatrogasci iz Foče i svi dobri ljudi koji danas pomažu da se ovaj požar stavi pod kontrolu. Također želim da se zahvalim pilotima helikopterske jedinice MUP-a Srbije koji su danas ovde, koji su bili juče ovde, da im se zahvalim što zajedno s nama brane našu otadžbinu. Zajedno smo uvijek branili, nastavit ćemo to da radimo i danas i sutra i u budućnosti. Želim da pohvalim i ove pješadijske jedinice, njih 26 trenutno na terenu. Sjeverna i južna grupa, tako smo ih podijelili u 2 sektora, probavaju da na nekim kotama gdje mogu da kroče nogom stabilizuju na tom dijelu požarnu liniju da se ne bi dalje širila ta eskalacija i širila požarna linija. Premijer Višković navodi da je Srpskoj nanesena ogromna šteta jer se opstruisalo gašenje požara, najavljuje krivične prijave. Nego hoću da imam sve informacije i onda ćemo podnijeti protiv svi oni koji su svojim nečinjenjem u suštini onemogućili gašenje požara na vrijeme. Zamislite samu teritoriju, sam intenzitet požara u subotu i utorak. I ja sam siguran da je dejstvo u subotu bilo svi ovih helikoptera koji su recimo radili utorak popodne, da bi požar vjerovatno bio lokalizovan i u subotu. Premijer Republike Srpske naglasio je da je Srpska spremna da pomogne u gašenju požara u Federaciji BiH, čim ugasi požare na svojoj teritoriji.